Od juče je vodostaj Save kod Sremske Mitrovice u opadanju za skoro 30 cm. Zapazili su to i Mitročani koji svakodnevno šetaju Savskim kejom. Pa došla je sa 55 cm na 4,5 metra, znači došla je preko 4 metra u vis. E sad je počela da opada, dva dana, tri, ali stidljivo, polako. Ja idem svaki dan i što kažemo pratimo i to sve. I ovo što je sad nadošla Sava, korisno je i za struju. Čim ide ovako brzo, onda znači da polako raste sad. Kako će biti dalje, ne znam. Ovdje raste normalno, mislim to je još daleko od poplava, daleko. Ona je bila mnogo nisko i bez bojazni za ceo grad. Znači. Naši su se spremili što se tiče ovih oplata ovdje i povoljno ne trebalo. Jedino kritično tamo Mitoš pred drvni kombinat, tamo otkad njih nema, pošto su oni zatvarali one ustave uvek i mi iz onog kraja. E sad, kako to sad stoji. Čim je Sava počela da raste, mnogi su sa više pažnje počeli da prate izveštaje Republičkog hidrometeorološkog zavoda, jer Mitrovčani i dalje pamte 2014. godinu i borbu sa nabujalom Savom, kada je reka kod Sremske Mitrovice dostigla istorijski maksimum 863 cm. Prema poslednjem izveštaju Republičkog hidrometeorološkog zavoda, vodostaje reke Save u Sremskoj Mitrovici iznosi 449 cm. Nadležna vodoprivredna preduzeća prate stanje na terenu i u koordinaciji su sa lokalnim štabom za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici. Najviši vodostaj koji je kod Mitrovice zabeležen u poslednjih nekoliko dana iznosi 495 cm. Sremska Mitrovica je u potpunosti spreman za reagovanje u slučaju nekih visokih kišnih padavina u narednom periodu u saradnji sa nadležnim javnim vodoprivrednim preduzećima, sektorom za vanredne situacije i ostalim snagama zaštite i spasavanja. Htio bih još samo da napomenem da naša lokalna samouprava je jedna od retkih koja posjeduje mobilne panele za zaštitu od visokih voda, što pruža dodatni nivo zaštite. I neki opšti zaključak je da nema mesta panici, da je sve u najboljem redu. Da podsjetimo, trenutno vodostaj Save kod Sremske Mitrovice prema merenjima u 11 sati iznosi 449 cm. Redovna odbrana od poplava se uvodi na 650 cm, a vanredna na 750 cm.